Evo da kažem samo par riječi šta je naš cilj današnjeg okupljanja. Kao što je poznato, 9.3.2022. godine je zasjedala posebna tematska sjednica, bila je održana posebna tematska sjednica Narodne skupštine na kojoj su doneseni zaključci. Prvi od zaključaka je da se formira radna grupa koja će analizirati stanje u vršnjoj vojskoj zaštiti i zahtjeve 17 udruženja i organizacija proistekli iz odbrambenog otadžbinskog rata. Međutim, evo, do dan danas, od 9. je prošlo već mjesec dana, ni traga ni glasa o radnoj grupi, ni o bilo kakvim informacijama iz nadležnih institucija. I, ovaj skup je jedino iz tog cilja danas. Dakle, tražite informaciju? Tražimo informaciju, objašnjenje i da se izađe u javnost, da se vidi dokle se je stiglo sa formiranjem radne grupe. Mi imamo sumnju da od tih 17 udruženja i organizacija uslove da uđu u radnu grupu ispunjava samo nekoliko tih organizacija i udruženja. Uslov je da udruženje ili organizacija najmanje ima formiranih 22 odbora na teritoriji Republike Srpske, 1/3 zastupljenosti u opštinama i gradovima.